فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله من يطيع الرسول فقد أطاع الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Poštovana draga braćo, mi se nalazimo u mjesecu Rabiul Evelu, praktično 7. danu mjeseca Rabiul Evela, a Rabiul Evel znači prvo proljeće. Znači dolaskom Muhameda alejhi selama, rođenjem Muhameda alejhi selama u mjesecu Rabiul Evelu možemo reći da je prvo proljeće Islama. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je imao, svakako vi znate, dosta i neprijatelja za vrijeme svoje misije, za vrijeme svoje dave, za vrijeme svoje, dakle, ekspanzije Islama. I vrlo dobro znamo da je Sabit ibn Zeid bio jedan od pjesnika koji je veličao Muhameda alejhi selama i koji je kontrirao mušricima, idolopoklonicima ili, hajmo reći, kafirima, jer nisu vjerovali u jednog Allaha, gospodara svjetova. Dakle, on je sa svojim spjevom branio Muhameda alejhi selama i Muhammed alejhi selam je to odobrio. Dakle, i zašto ne bi bilo dozvoljeno i zašto ne bi mi veličali isto Muhameda alejhi selama kroz mevlude. I dakako mi to evociramo uspomene na njegovo rođenje. Sjećajući se, dakle, njegovog života, njegovog, dakle, misionarskog rada na putu Islama i dakako u to vrijeme kada je Muhammed alejhi selam širio Islam nije bilo lako, zaista nije lako. I dan danas nije lako. I dan danas imamo zaista dosta onih koji su protiv Islama. No međutim, uprkos tome, Islam ekspanzira, Islam se širi, jer je i Allah dželešanu rekao iza džaje nasrullahi vel fath, kada dođe pomoć i pobjeda, iza džaje nasrullahi vel fath wa ra'ayta nase yadkhuluna fi dinillahi fađa, ti ćeš vidjeti kako narod u Islam masovno ulazi. Da imamo danas toliko onih koji prelaze u Islam, alhamdulillah, a nisu do tada bili muslimani. Alhamdulillah, zaista je ponosno kad se pročita recimo u novinama ili u časopisima bilo kojim ili na Facebooku da je neko ekspanzirao i da je primio Islam. Ja sam citirao ajete iz Kur'ana u hutbi koje ću da vam prezentujem u prevodu. Dakle, iz sure Et-Teuba, 128. i 129. ajet, gdje je Allahom poslaniku Muhammedu alejhi selamu, koji je وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, posla cijelome čovječanstvu, Allah dželešanuhu rekao: "Lekad džaekum rasul", došao vam je poslanik.
min anfusikum, jedan od vas, azizun alejhi ma anitum harisun, teško mu je što ćete na muke udariti, jedva čeka da pravim putem pođete. Jer Muhammed a.s. Allah dželešanu je znao, naravno stvar, da je lako biti musliman, svak bi bio musliman. Nije lako, ali zato časno. I dakako 5 vakata namaza ko obavlja danas, svaka mu čast. Alhamdulillah, da ga Allah dželešanu poživi i da ako Bog da u džennet i firdevsu se svi nađemo s njima. Sa takvima koji prakticiraju 5 vakata namaza. I na kraju ajet iz ovog, dakle, ajeta, alejkum bil mu'minine raufur rahim, a prema vjernicima je blag i milostiv, kaže Allah dželešanu. Dakle, Allah dželešanu je blag i milostiv prema svojim vjernicima. Citirao sam dalje ajet, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. I kaže gospodar Allah, kul, reci, in kuntum tuhibbuna Allaha, ako vi vjerujete u Allaha, kul in kuntum tuhibbuna Allaha, ako volite Allaha dželešanu, fattabi'uni, slijedite mene, kaže Allah dželešanu, slijedite poslanika Muhameda a.s. fattabi'uni yuhibbukum Allahu, pa će vas Allah dželešanu zavoliti, da yaghfir lakum dhunubakum, i vama grijehe vaše oprosti, wallahu ghafurur rahim, jer je Allah onaj koji prašta i koji je milostiv. Sljedeći ajet sam proučio, me yuti rasule faqad ata Allah, ko se pokorava Allahu, men yuti rasule, ko se pokorava poslaniku Muhammedu a.s. Rasul Muhammed a.s. taj se pokorava i Allahu dželešanu. Allahu ekber. Sad pogledajte drugi ajet. Ja ayyuhallazina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Dakle, o vjernici, vi koji ste pravovjerni, pokoravajte se Allahu dželešanu i pokoravajte poslaniku svome wa ulul amri minkum i vašim pretpostavljenim, dakle, rukovodiocima koji vašoj ulemi, drugim riječima. A ako se u nečemu ne slažete, kaže se dalje u ajetu, obratite se Allahu dželešanu i poslaniku ako vjerujete u Allaha i onaj svijet, to vam je bolje i za vas rješenje ljepše. Sura En-Nisa 59. ajet. Kao što vidimo iz ova dva ajeta, iz dva citirana ajeta, ko se pokorava Allahu, pokorava se Resulullahu. Ko se pokorava Resulullahu, pokorava se Allahu. Uzajamno. Jer ako slijedimo put Resulullaha, slijedimo put Islama, put Allahov. Jer je Resul Muhammed a.s. onaj kome je objavljena zadnja knjiga od objavljenih knjiga, Kur'an Azimušan, Kur'an časni. Allah dželešanu je za Resulullah rekao vejnike la hulukin azim. Zaista si ti, Muhammede, na najvećim moralnim stupnjima vrlina, dakle etike, odgoja. Što znači da je Allah dželešanuhu rekao za njega da je na najvećem stupnju morala i moralno-etičkih vrlina. Zašto je to naglašeno? Zato što kad čitamo, recimo, siru, životopis ili, kako se to kaže, autobiografiju Muhammeda a.s. vidjet ćemo da je Muhammed a.s. život bio kakav je bio vani, takav je bio unutra u porodici. Kad su pitali Hazreti Aishu radijallahu anha kakav je Muhammed a.s. u kući, mi znamo kakav je vani. Rekla je, on je živi Kur'an koji hoda. Živi Kur'an koji hoda. Znači, nema ništa crno u pozadini. Dok uzmite sad
studirajte i proučavajte neke druge bilo velikane, dakle, hajmo reći, filozofe, vidjet ćete u pozadini strašno lošega. Vidjet ćete da to nije zaslužno takvog jednog insana koji predvodi jedan dio naroda ili koji je u narodu poznat kao filozof. Inema buistu li utemime makarim al-ahlak. Zaista si ti, Muhammede, poslat i zaista ti imaš najljepše osobine ahlaka, lijepog vladanja, moralno-etičkih vrlina. A kaže Rasulullah, in rabbi fahsana ta'dibi, zaista me moj gospodar odgojio i dao mi najljepši odgoj. Fa in tawalla fa kul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ako, kaže gospodar, oni glavu okrenu od tebe, to jest ne budu te htjeli slijediti, ti reci, meni je dovoljan Allah, nema Boga osim njega i on je gospodar svemira veličanstvenog. Sura je Tevba 128. i 129. ajet. Fekul haqqu min rabbikum famen šaje fil yumin wa men šaje fil yekfur. I reci, istina dolazi od gospodara vašeg. Pa je rečeno, ko hoće da vjeruje, mujrum, što bi mi rekli, neka vjeruje, a ko hoće, neka ne vjeruje. U istoj suri El-Kehf, pećina, sljedeći 30. ajet, gospodar upozorava, mi smo nevjernicima pripremili vatru, čiji će ih dim sa svih strana obuhvatiti. Ako zamole pomoć, pomoć će se tekućinom rastopljene kovine, rastopljenog, dakle, željeza, koja će im lica ispeći užasna lipića i grozna li boravišta. Oni koji budu vjerovali dobra djela činili, mi doista nećemo dopustiti da propadne nagrada onome koji je dobra djela činio, sura El-Kehf 30. ajet. U nekoliko posljednjih godina konvertiralo je u islam jako dosta onih koji nisu bili u islamu. I kada ih slušate, sve najljepše, najplemenitije, najdraže, sa toliko ushićenja i sa toliko želje i tolikog ubjeđenja, govore sve najljepše o islamu. I žale što nisu već odavno primili islam, što nisu rođeni u islamu, a rođeni su u islamu. Kako kaže kulu mevludin juledu ala fitretil islam, svako novorođen će se rodi u islamu, prilagodive vjere u islamu. Dakle, a kasnije febevahu juhevidanihi ev junesiranihi ev jumeđisanihi, kasnije ih djecu pouče roditelji, svako u svojoj vjeri, jehudije u svojoj vjeri, kršćani u svojoj vjeri, međusije, oni koji su obožavali zvijezde u svojoj vjeri, u svojom ubjeđenju, oni koji su ateisti, oni opet u svom ubjeđenju ostaju. I dakako svako u svojoj vjeri i u svojoj, hajmo reći, uvjerenosti, dakle u zabludi, dalaletu, a ne na pravom siratul mustakim, pravom Allahovom putu. U nekoliko posljednjih godina konvertiralo je islam oko 25.000 građana latinske američkog porijekla. Kontaktom s muslimanima na univerzitetima i najintenzivniji prelaz na islam je najveći broj prelaznika na islam u New Yorku, u Chicagu i Južnoj Kaliforniji.
Mi smo skoro imali priliku da vidimo u Kaliforniji koliko ima samo po cesti onih koji se drogiraju, mladići i djevojke. To je da Bog sačuva, katastrofalno vidjeti. Nauzubillah. To se povaljalo, to vidite, to je bolest, niko im nije mukajet. Umiru na cesti, subhanallah. Da Bog sačuva, katastrofa. Islam je, kao što nam je poznato, posljednja Allahova objava, jedina priznata vjera kod Allaha je Islam. Kako se kaže, el islamu jalu vela jula alejh, Islam je uzdignut nada sve i ništa ne može nadvisiti Islam. Ili kad kaže Allah dželešanu ine dine inda Allahil Islam, kod Boga je samo priznata vjera Islam. Kad kaže kod bude tražio drugu neku vjeru, fema jebti gajrel islami dinen felen yukbele min, neće mu biti ta vjera priznata. Zato, draga moja braćo, svako ko nastoji izravnati druge religije sa islamom i staviti ih u jednu ravan, kako bi sledbenici drugih religija bili spašeni i ušli u dženet, mora preispitati svoje vjerovanje, ako ga već nije napustio, jer je on sa tim svojim stavom negirao apsolutno jasne ajete i oponirao Kur'an časni, jer Allah dželešanu u Kur'anu kaže: Huvallahu alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yuzhirahu ala dini kulli walau karihal mushrikun. U ovome ajetu Allah dželešanu kaže: Wa huwa alladhi arsala rasulahu, i Allah dželešanu je poslao poslanika svoga bil huda, sa uputom, wa dinil haqqi, sa istinitom vjerom, islamom, li uzhiru ale din kuli, da bi uzdigao islam iznad svih religija. Velev kerihel mušrikun, makar to bilo mrsko i odvratno nevjernicima. A interesantno je, na drugom mjestu opet ovaj ajet u suri Feth stoji: Wallahu lezi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq li uzhiru ala dini ve kulli vekefa billahi šehida. Isti je prevod samo na kraju, vekefa billahi šehida, kaže Allah dželešanu, a dostatan ti je tvoj gospodar kojega trebaš da svjedočiš. Muhammedu Rasulullah, Muhammed je Božji poslanik. Walladine ma'ahu ašiddau alel kufari ruhamau bejnehum. Kaže gospodar Allah dalje: Walladine ma'ahu ašiddau. Oni, to su pravi vjernici, oni ma'ahu ašiddau, koji su žestoki prema svojim nevjernicima. Wal kufar wal Muhammedu Rasulullah velezine ma'ahu ašiddau alel kufari ruhamau bejnehum, a oni su međusobno između sebe samilosni jedan prema drugome. Ruhamau bejnehum terahum ruk'an suđedan jebtegune fadle min Allahi ve ridvana. Oni traže Allahovo zadovoljstvo. Oni žele Allahovo zadovoljstvo. Terahum ruk'an, i vidiš ih kako oni ruku čine pregibu namazu, vesuđud i seđdu čine ridvanullah, tražeći Allahovo zadovoljstvo. Terahum ruk'an suđedan vejebtegune fadle min Allahi ve ridvana. Znači, svaku korist fadle min Allahi ve ridvana i zadovoljstvo traže od svog gospodara Allaha dželešanu. Sima hum fi vuđuhim neseri suđud, na njihovim licima se reflektuje i vidi trag od seđde. Terahum ruk'an suđedan vejebtegune fadle min Allahi ve ridvana, i traže Allahovo zadovoljstvo, da je Allah dželešanu zadovoljan s njima. Sima fi vuđuhim neseri suđud, zalike meseluhum fi tevratu ve meseluhum fil inđil, ke zar'in ahrađe šatihu fe azrehu, tako je opisano i u Tevratu i u Zeburu i u Inđilu.
Ovaj ajet kojeg smo proučili Wallahu ulazi u suri Feth arsala rasulahu bil huda wa dinil haq je veoma interesantan. Zašto? Zato što je to jedan Englez zvani Michael Hart napisao knjigu 100. I ta knjiga je, dakle, izrazito bitna. Zašto? Zato što je na prvo mjesto od svih velikana čovječanstva, od svih, dakle, genija čovječanstva, od svih filozofa čovječanstva, po zasluzi njegovoj, kako je on kritički razmatrao, na prvo mjesto stavio Muhammed alejhi selam. Jer neuki i narod, arapski narod koji je bio u zabludi, koji je bio neuk, on je opismenio sa svojom objavom i sa svojim ponašanjem, kako je i sam rekao, edabeni rabbi fasene tedibi, odgojio me moj gospodar i učinio me najljepšim odgajateljem. Dakle, na drugo mjesto je stavio matematičara Newtona, a tek na treće mjesto svoga Isusa, ko oni kažu Isusa Krista, to jest Isa alejhi selam. I kad su ga pitali po čemu je Muhammed alejhi selam najveći i najzaslužniji, rekao je, zaista on je bio u takvoj epohi života rođen i u takvoj zabludi jednostavno ljudi, u džahilijetu, neznanju ljudi, dakle, i on ih je opismenio i on ih je uputio, a pomogao mu je Allah dželešanu sa objavom Kur'ana. Zato je ova knjiga prevedena na arapski jezik. E'azamu deređeten indallahi e'azamu deređeten indallahi, najveći od svih kod Allaha dželešanu jeste mijetu od svih ljudi na cijeloj zemaljskoj kugli jeste Muhammed alejhi salatu vesselam. I dakako svemu ima kraj, pa ako Bog da inša Allah ta'ala i da završimo sa hutbom, moleći svemogućeg Allaha dželešanu da nas učvrsti u vjeri islamu i da nam da, ako Bog da inša Allah ta'ala, u svom životu da slijedimo put Muhammeda alejhi selama, jer put Muhammeda alejhi selama ko slijedi, on slijedi put Kur'ana azimušana, a ko slijedi put Kur'ana azimušana, slijedi put Allaha dželešanu, jer je Allah dželešanu taj koji je objavio svoju knjigu Kur'an časni. Neka nas Allah pomogne na hidajet Allahom putu. Amin. Alhamdulillah, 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 hamdan kamilan wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان الشرف الصفي. فقال عز وجل من قائل مخبرا آمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الحسنات يذهبن السيئات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اصلح احوالنا واحسن اعمالنا وبلغنا مما يرضيك اعمالنا اللهم اجعلنا وطول ولا تؤاخذنا بما فعلنا مما قلنا واجعل هذا المطمئنا بسائر البيات المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. والسلام عليكم.